Prethodnih godina mart je bio mjesec u kome počinje osim prirode da se budi i kultura. Prolećna takmičenja i susreti brojnih amatera u Staropazovačkoj opštini ove godine će zbog korone i očuvanja zdravlja ipak izostati. Centar za kulturu Stara Pazova u skladu sa odlukama vlade nastavlja da organizuje kulturu na lokalnom nivou. U martu osim Staropazovčana u kulturnim događajima uživaće i posetioci u Vojki i Novoj Pazovi. S obzirom da su imali radove u Novoj Pazovi na krovu, koje su uspješno završeni, već 3. marta, bioskopska projekcija posle duže vremena u Novoj Pazovi, Tom i Jerry popularni film, stari crtani junaci, verujte mi, vrlo, vrlo simpatično, interesantno. Možda ove mlađe generacije ne znaju ko su Tom i Jerry. Već u petak još jedna bioskopska projekcija u Novoj Pazovi sa filmom Jedini izlaz, glavnom ulogu Anđelka Prpić, jedan srpski klasični thriller, poprilično po meni dobre produkcije. Filmske projekcije nastavljaju se ponedjeljkom, utorkom i sredom, dok predstava Primadone na daske Staropazovačkog pozorišta stiže 11. marta u 19 časova. Nalja Bošković i Rada Đuričin, produkcija je i režija gospodina Mensura, jedna lepa priča o dve žene koje žive u pozorištu i već su u pozorištu koje je zatvoreno, nažalost, i svašta se tu nešto dešava i prisjećaju se nekih svojih dana mladosti, zaljubljivanja i svega ostalog. Mislim da može biti jako lepa i interesantna priča, to je zanimljiva za sve. Sljedeći vikend bit će rezervisan za najmlađu publiku. 12. marta u Novoj Pazovi sa početkom u 17 časova i u Staroj Pazovi od 18.30 mališani će moći da uživaju u dečjoj hit predstavi Svetlucava i sjajna. Ceca Pereca i druge pričice stižu u Vojku tačno u podne 13. marta.